Prvi zadatak sa kojim se u praksi susreće novi nedavno imenovani direktor Fudbalske futsal asocijacije Srbije za Pirotski okrug Andrej Rejčević je organizacija kvalifikacionog turnira u Pirotu 18. februara. Meni je zaista čast i zadovoljstvo pre svega da kažem da sam imenovan za direktora jedne ovakve fudbalske organizacije i kao direktor okruga u saradnji sa gradskom upravom, sa sportskim centrom Pirota, već 18. februara se organizuje turnir u hali K za dečake uzrasta 2015. i 16. godišće će ovog vikenda igrati i zbog termina, tako da je to jedna lepa organizacija u našem gradu. Iako se radi o klincima, konkurencija će biti žestoka, jer učestvuju ekipe iz 4 grada jugoistočne Srbije. U pitanju je kvalifikacioni turnir, dolaze ekipe iz Pirota, dolaze ekipe iz Leskovca, Dubočica, dolaze ekipe iz Niša, ima i ekipe iz Babušnice će doći, nažalost ekipa iz Dimitrovgrada nema decu tog uzrasta. To je jedan kvalifikacioni turnir koji će se održati ovde u hali K u nedelju i pobednik, to je prva tri mesta, idu na završnicu turnira u Leskovcu koji se održava za prvaka Srbije, koji je u periodu, održava se u periodu od 26. februara do 2. marta. Sve utakmice ovog turnira odigraće se u nedelju 18. februara u hali K. Program počinje u 8 sati ujutru i traje do 15 sati. Svečanost dodele priznanja je oko 14.30. Pored tri prvoplasirane ekipe, bit će nagrađeni i najbolji igrač, najbolji golman i najbolji strelac ovog kvalifikacionog turnira.